Porezom na imovinu obuhvaćena je nepokretna imovina fizičkih i pravnih lica. Prihod od ovog poreza ubiraju lokalne samouprave u čijoj je nadležnosti njegovo administriranje i naplata. Od 2007. lokalne poreske administracije koje su sastavni delovi gradskih i opštinskih uprava imaju direktnu nadležnost u administriranju i naplati poreza na imovinu koji prethodnih godina postaje sve značajniji i značajniji prihod kako gradova i opština u Srbiji, tako i generalno fiskalni oblik. Lokalne samouprave su u prethodnih 5 godina od preuzimanja te nadležnosti ostvarile, ja bih rekao, značajne rezultate u poboljšanju naplate poreza na imovinu. Učešće poreza na imovinu u budžetima lokalnih samouprava, negde kada su lokalne samouprave preuzele tu nadležnost, je bilo nešto iznad 4%. Danas je to učešće znatno veće, ide i preko 7%, ako ne i do 8%. Obveznici poreza na imovinu su pravna i fizička lica. Kod fizičkih lica postoje određeni kriterijumi po kojima se ona obračunava, a kod pravnih lica, znači, on se obračunava na osnovu vrednosti koja se iskazuje u njihovim poslovnim knjigama na dan 31.12. i na tu vrednost primenjuje se određena stopa propisana zakonom i tako se dobija porez na imovinu kod pravnih lica. Maksimalna propisana stopa za fizička lica iznosi 0,4% vrednosti oporezovane imovine i plaća se kvartalno, odnosno na 4 rate tokom jedne godine. U Srbiji ima preko 2,5 miliona obveznika poreza na imovinu. Lokalne samouprave su puno radile u prethodnom periodu na ažuriranju baza podataka i uvođenju svih nepokretnosti i svih obveznika u sistem oporezivanja. Nažalost, ono što je situacija u Srbiji bila 2007-2008. jeste da značajan broj nepokretnosti i poreskih obveznika uopšte nije bio u sistemu oporezivanja, uopšte nije plaćao porez na imovinu. Imali smo situaciju da jedna grupa građana Srbije plaća porez na imovinu, a da druga, takođe veoma značajna, uopšte ga ne plaća, a ima benefite i koristi sve one prednosti koje lokalna samouprava obezbeđuje upravo sredstvima koje se prikupe po osnovu poreza na imovinu. Treba da se investira u kapacitete što bi išli na put, uzeli put pod noge i obišli teritoriju pojedinačne opštine i napravili popis koje nekretnine tu postoje i koje su van evidencije. Kroz naš projekat koji finansira nemačka vlada i švajcarska vlada, mi smo u mogućnosti da pomognemo 9 opština u istočnoj Srbiji kroz službu za zapošljavanje, da oni dobiju neki broj ljudi sa biroa koje mi finansiramo, koji bi obišli teritoriju njihove opštine i popisivali imovinu da bi proširili taj obuhvat i onda mogu da generiše taj porez. U meri u kojoj se povećava obuhvat i povećava se broj poreskih obveznika, vi kao lokalna samouprava imate mogućnost da snizite poresku stopu, a da lokalna samouprava u krajnjoj instanci ipak generiše veći obim prihoda. Pre svega je to pravedno jer svi koriste benefite koje lokalna samouprava obezbeđuje svima od tih sredstava, a drugo svi pojedinačno mogu plaćati manje. Mi ćemo i pomoći njima i tako i građanima da se stvore neki forum da bi mogli ljudi da razgovaraju, da bi građani mogli da iznesu svoje stavove, da pitaju, ok, dobro, sad ste uzeli više poreza zato što svi mi plaćamo porez, šta vi radite? Naši prioriteti su 1, 2, 3. Znači, mi hoćemo da nam se sredi glavna ulica, mi želimo da imamo bolju infrastrukturu za decu, igrališta, mi želimo da bude, ne znam, škola lepša ili da ima tu neke infrastrukture što do sada nije bilo. Znači, ako vi nešto plaćate, to je kao u poslovanju. Vi ste u suštini klijent, vi date pare, ali vi možete nešto da tražite. I taj odnos mislim da treba da se stvori između lokalne samouprave i njihovih građana. Važno je također reći da je porez na imovinu prosečno u Srbiji još uvek veoma uslovno rečeno mali. Prosečne poreske obaveze u Srbiji po osnovu poreza na imovinu su između 3.000 i 4.000 dinara po nepokretnosti. Šta građani dobijaju za to? Oni to ne vide direktno, ali zaista svaki dan u svom svakodnevnom životu osjećaju i koriste one benefite koje lokalna samouprava tim prihodima finansira. Kada ne bi bilo poreza na imovinu, kada ne bi bilo prihoda od poreza na imovinu, lokalne samouprave ne bi mogle da održavaju komunalnu infrastrukturu, ne bi mogle da finansiraju vrtiće na nivou lokalnih samouprava i čitav set drugih, onih najvitalnijih funkcija koje su najvidljivije u svakodnevnom životu građana.